U ovim halama se stvara raj vašeg doma. Više od 14 godina gradimo povjerenje i stvaramo za vas jedinstvene prostore, kombinujući vaše želje sa našim znanjem i kreativnošću. Usmjereni smo na dizajniranje i opremanje interijera, od idejnih rješenja, vizualizacije pa do krajnje izrade, isporuke i montaže. Veliki broj projekata je iza nas. Veliki broj zadovoljnih kupaca. Posjetite nas na adresi Melentija Perovića, Lučin do BB i uvjerite se u kvalitet usluge koju nudimo. Vaš Dineko. Namještaj po mjeri. Osam je časova, 32 minuta. Želimo vam dobro jutro. Ovo je novi jutarnji program HRT televizije. Pozivamo vas na novo druženje. Danas je veliki ponedjeljak, naime Srpska pravoslavna crkva i vjernici obilježavaju, odnosno počinje posljednja sedmica, sedma posljednja sedmica Vaskršnjeg posta. Svi dani u njoj nose naziv Veliki, pa je tako danas Veliki ponedjeljak. Posljednja sedmica Vaskršnjeg posta, strasna ili stradalna nedjelja, uvodi u tajnu stradanja Gospodnjeg. U ovoj sedmici vjernici bi trebalo da se potrude da oproste jedni drugima sve međusobne grijehe i uvrede, jer kako uči hrišćanstvo, ako oprostimo drugima, i Hristos će oprostiti nama. Crkvenim tipikom od najstarijih vremena za ovu sedmicu propisan je najstrožiji post na vodi. Mi ćemo za početak našeg druženja pogledati šta nam to kažu meteorolozi za danas. Da li nas očekuje još jedan sunčan dan ili nam ponovo počinje kiša? Danas u Bosni i Hercegovini umjereno do pretežno oblačno, tokom dana i sa slabom kišom. Vjetar slab prije podne istočnog i sjeveroistočnog smjera. U drugoj polovini dana vjetar mijenja smjer na jugo. Jutarnja temperatura vazduha većinom između 3 i 9, na jugu zemlje do 12, a najviša dnevna temperatura vazduha uglavnom između 10 i 16, na jugu zemlje do 20 stepeni. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno vrijeme, prije podne i sa slabom kišom. Poslije podne slaba kiša se očekuje u većini područja. Jutarnja temperatura vazduha većinom između 3 i 9, na jugu zemlje do 12. A najviša dnevna temperatura vazduha uglavnom između 9 i 14, na jugu zemlje do 18. Većim dijelom naredne sedmice očekuje se nestabilno vrijeme, pretežno sa povećanom oblačnosti i kišom slabog do umjerenog intenziteta. Povremeni snijeg izgledan je na planinama. Prema raspoloživim sinoptičkim kartama, pogoršanje bi trebalo dostići maksimum kada se prognozira više padavina u Hercegovini, centralnoj i istočnoj Bosni u odnosu na ostatak zemlje. Potom u dane vikenda slijedi djelimična stabilizacija. Uz blagi porast temperatura vazduha, opasnost od mraza će se smanjiti. Pri tome će i jutarnje i dnevne temperature još uvijek biti ispod prosječnih za ovaj period. Minimalne vrijednosti kretaće se od 1 do 4, na jugu do 9, a dnevne će dostizati između 8 i 13 u unutrašnjosti, na jugu do 18 stepeni Celzijusa. Kratkotrajni prizemni jutarnji mrazevi mogući su na planinama i visoravnima zapadne, centralne i istočne Bosne. Neuobičajeno hladno vrijeme u narednom periodu i dalje će usporavati intenzivnije kretanje vegetacije te povremeno ometati i prekidati provođenje aktuelnih poljskih radova. Stabilno vrijeme, duži sunčani periodi i porast temperatura vazduha pozitivno će djelovati na većinu populacije. Uz umjereno sjeverno strujanje, u Bosni će tokom prije podneva biti svježije, u nastavku dana sa ne suviše visokim temperaturama vazduha.
U Hercegovini toplije većim dijelom dana, poslije podne uz blago pojačan osjet sparine, što bi kod osjetljivih meteoropata moglo uzrokovati slabije poteškoće poput glavobolje i dekoncentracije. Poželjno je dan provesti na otvorenom, po mogućnosti van gradskih sredina. Slijede servisne informacije, snabdjevanje grada Trebinja vodom u ovom trenutku odvija se uredno, snabdjevanje električnom energijom također se odvija uredno, s tim da će zbog planiranih i najavljenih radova danas selo Grab od 9 do 12 časova biti bez napajanja električnom energijom. Doktori hitne medicinske pomoći imali su pune ruke posla, 17 pregleda u ambulanti, čak 20 terenskih intervencija. U Trebinskom porodilištu nije bilo novorođenih, vatrogasci su imali dvije intervencije, tehnička intervencija u naselju u selu Volujac i jedna intervencija u zasad, manji požar u zasad polju. Što se tiče puteva, oni su u našoj regiji prohodni, a za protekla 24 časa evidentirana je jedna saobraćajna nezgoda sa materijalnom štetom koja se dogodila u Trebinju. Od 26. do 28. aprila ove godine u periodu od 7 do 15 časova doći će do privremenog obustavljanja saobraćaja u ulici Vojvode Stepe Stepanovića, saopšteno je iz gradske uprave. Saobraćaj će biti obustavljen na dionici između dva kružna toka zbog polaganja vodovodnih instalacija, a sve u cilju bezbjednosti kako samih učesnika u saobraćaju, tako i izvođača radova u toku obavljanja ovog posla. Autobusima će biti omogućen ulazak na autobusku stanicu iz pravca Južne obilaznice i ulice Majora Milana Tepića. 8:38, nastavljamo sa jutarnjim programom. Dobro jutro. Saobraćaj se na većini puteva u Republici Srpskoj odvija nesmetano uz povoljne uslove za vožnju. Na dionicama koje prolaze kroz usjeke i pored kamenih kosina skrećemo pažnju na moguće odrone, zemlje i kamena na kolovoz, a na putevima na kojima se izvode sanacioni radovi na obavezno poštovanje privremene saobraćajne signalizacije koja reguliše saobraćaj. Vozačima savjetujemo da voze oprezno te da vožnju prilagode stanju i uslovima na putu. Zbog brojnih odrona i opasnosti od klizišta na magistralnom putu Brod-Drini, granični prelaz Hum-Šćepan-Polje, putnička vozila saobraćaju otežane dok je za teretna vozila saobraćaj obustavljen. Danas počinju radovi na rekonstrukciji raskrsnice magistralnog puta dionica Ivanska-Šarkovac i lokalnog puta Zalužani-Dragočaj u naselju Ramići, zbog čega će biti izmijenjen režim u odvijanju saobraćaja. Saobraćaj je zbog klizišta obustavljen na regionalnom putu Mrakovica-Gradiška, dionica Mrakovica-Podgradci, dok se zbog odrona na dionici Kozarac-Mrakovica saobraćaj odvija neizmjenično jednom trakom. Kraći zastoji u odvijanju saobraćaja mogući su na dionicama na kojima se izvode radovi, a izvajamo dionice Karaka-Drinjača, Milići-Vlasenica-Hanj-Pjesak, Vlasenica-Tišća, Bijeljina-Vrčko, Bijeljina-Ugljevik, Crkvina-Modrića, Doboj-Rudanka, Klašnice-Gornja-Vijaka, Stari Majdan-Lamovita i Jezero-Šipovo. U Federaciji Bosne i Hercegovine danas do 20 časova izvodit će se radovi u tunelu Karaula na dionici Olovo-Kladanj. Saobraćaj će se za vrijeme ovih radova preusmjeravati na zaobilaznicu Stari put. Zbog radova u tunelu Čaklovići na dionici Tuzla-Kalesija saobraćaj se od 22 do 6 časova obustavlja i preusmjerava na alternativne pravce. Saobraćaj je zbog radova i dalje obustavljen u tunelu Jasen na dionici Prozor-Jablanica, a na graničnim prelazima u Bosni i Hercegovini nema dužih zadržavanja. Bilo bi to sve iz informativnog centra Automoto Saveza Republike Srpske, javila se Danijela Tarvać. Evo koje su teme aktuelne na naslovnim stranama dnevne štampe, izdanje za ponedjeljak 26. april. Večernje novosti otkrivaju u Srbiji na tragu lijeka protiv korone. Medikamenti za prenamjenu već izabrani. Projekat Vinče i Hemijskog fakulteta Beogradskog univerziteta. Postupak ispitivanja počeo prije 90 dana i trajeće 18 mjeseci. Detalje saznajte na stranama broj 4 i 5. Slika prvi put u javnosti i Novak na plati
Ahnu Šobajića. Dijelo će krasiti korice nove knjige i u izdanju Novosti, strana broj 12. Intervju u današnjem Glasu dao je ministar Milan Krkobabić. On kaže, opozicija nema rivala za Vučića. Zavjera čutanja o stradanju Srba u Drugom svjetskom ratu, danas dodatak na 16 strana, sve rane Jasenovca, genocid skovan i u Vatikanu, istina obmotana falsifikatima. Sa inspektorima za potrage Policijske uprave za grad Beograd, u traganju za djecom svaki detalj je bitan, strana broj 10. Glas Srpske, analizirani pogledi na poštovanje etičkih standarda u pravosuđu Bosne i Hercegovine i sudije sumnjaju u poštenje kolega. Podrška iz budžeta Srpske za vaskršnje praznike, jednokratna pomoć penzionerima i borcima. Podaci policije potvrđuju da provalnici ne biraju plijen, nameti lopova i escajg i posteljina. Ministarstvo financija Republike Srpske o prijedlogu SDA igre na sreću nemoguće uvesti u PDV sistem. Strana broj 2. Intervju u današnjem Glasu dao je Siniša Perković, on je direktor Zavoda za izvršenje krivičnih sankcija Bosne i Hercegovine i kaže zatvor nije ni hotel ni odmaralište. Mikel Reim prvi u fantastičnoj završnici trke Beograd-Banja Luka za sekundu ukrao pobjedu. Današnje Nezavisne na naslovnoj strani ističu institucije Bosne i Hercegovine ignorišu odluke Savjeta ministara uprkos naredbi kriju primanja zaposlenih. Ombudsmanu za ljudska prava Bosne i Hercegovine stigla žalba iz zatvora u Vojkovićima, pritvorenici u BH Alcatrazu štrajkovali glađu zbog supe. Strana broj 6. U Bosni i Hercegovini sve veća potražnja za koštunjevim voćem, porastao i uvoz, pandemija podstakla prodaju badema. Biciklistička trka Beograd-Banja Luka, Reim prvi kroz cilj. Bosna i Hercegovina dobija tim u čijem je fokusu zbrinjavanje BH državljana iz zone sukoba Sirije i Iraka. 26 stručnjaka zaduženo za povratnike iz sirijskog pakla. Vrh SNSD-a najavio, penzioneri i bivši borci dobit će pomoć pred Vaskrs. 8:48 minuta, s obzirom da je april mjesec, onako svi sportski klubovi imaju još nekih 5-6 kola do kraja svog takmičenja. Evo nam dobrog vremena da malo rezimiramo rezultate, da prođemo na kom su, kako ide kom klubu, posebno kada je riječ o fudbalu, košarci, rukometu, odbojci i sličnim kolektivnim sportovima. Naravno, prisjetit ćemo se i individualnih sportova, odnosno daćemo vam informaciju šta rade i naši individualni sportisti. Ovoga jutra Velibor Brnjaš iz sportskog društva Leotar sa nama. Dobro jutro, Velibore, hvala ti što si došao. Dobro jutro, Ivan, hvala na pozivu, pozdravim gledalci. Nekako ljudi misle da je fudbal uvriježeno, mišljeno da je fudbal najvažnija sporedna stvar na svijetu, tako se kaže, međutim ja bih krenula sa košarkom ipak. Lično sam onako opredjeljenija za košarku. Liga 6 upao je Leotar, je li tako? Kako im ide? Evo, imali su nekih malih nezgodacija na utakmicama, međutim sve se to nekako ispeglalo. Šta kažu košarkaši, šta su im ambicije? Neko spominje ABA 2 ligu, evo, mi se naravno uvijek radujemo. Kraljice dva kola prije kraja su obezbijedili plasman u Ligu 6 i sada su imali nekih desetak dana da se pripreme, da zajedno sa dva nova igrača pojačanja se dodatno uigraju i uklope, uvedu ih u sistem i za dva dana kreće prvo kolo protiv borca u Banja Luci. Borac u Banja Luci, drugo kolo Sarajevski Sparsi, sve inače ABA 2 ligaši, onda i Gokija u Trebinju. Taman da osjete. Jeste, tako da 10 i više nego interesantnih kola i utakmica. I sve u suštini stalo u tih 5 sedmica. Sada srijeda, subota, da čitava sezona je tu. Biće gusto. Neki zdravlje posluži, pa neka urade najbolje što mogu. Ali treba će pritisnuti. Koliko će im biti nezgodno možda što su im tek sada nekako, jel je nezgodno na ovaj period da su im sada upali dvojica novih, iako su onako čini se da se košarkaši, bez obzira što mi mislimo, oni su nekako brzo prilagodena, pogotovo kad dođu onako u neku spremnu ekipu. Pa jeste sve, ovdje je sigurno
atmosfera odlična čitave sezone, mm-hmm. jer je 90 momaka iz Trebinja, znaju se, druže mm-hmm. se toliko dugo godina. Mm-hmm. I tako da i onda i momcima koji dođu sa strane, pogotovo kad su dobri, mm-hmm. dobri normalni momci, onda i odlični košarkaši, sigurno da će da se uklope u čitav taj sistem mnogo lakše nego negdje drugo. Prioritet je bio, to jest, prvo se gledalo ako može da se dovede neko od momaka koji su igrali van Leotara tokom sezone, međutim sad je pravilo takvo unutar Košarkaškog saveza od ove sezone da ne mogu, ako su igrali za prethodno neki tim u Premier Ligi, ne mogu da promijene tim pred play-off. Tako da zato je onako, ajde kažemo, Leotar bio prinuđen da traži igrače sa strane, mm-hmm. obzirom na sužen taj skraćen roster i određen broj povreda koje su ih pratile tokom čitave sezone. Bili su im neophodna pojačanja na te dvije pozicije. Mm-hmm. Kakve su im ambicije, šta kažu? Znam da su pominjali ABBA 2 ligu, ali evo šta, kakvi su im? Pa ambicije su im play-off, ta prva četiri mjesta, šest je ekipa, kogod je ušao u ligu, šest nije ušao slučajno, sigurno je to zaslužio. Tako da, vjerovatno izuzev Igoke, oni su vidjeli tokom čitave sezone da mogu sa svima da igraju, mm-hmm. sa Sparsima, oba meča na jednu loptu sa širokim kući isto, mm-hmm. vrlo lako je moglo da se okrene u našu korist, tako da Neka odlože umor sa strane i neka malo pritisne, ali tako? Jest. Futbalerima odlično idu, ostalo im je šest kola, pri vrhu su prve lige Republike Srpske. Evo, kakva su tu očekivanja? Oleg Ćurić je doduše bio kod nas ovdje na televiziji prije nekoliko dana, ali evo, šta kažu futbaleri? Ja vjerujem da su i oni zadovoljni svojom povratničkom sezonom mm-hmm. u prvu ligu, posle nekoliko mm-hmm. godina u drugoj ligi, kojoj mm-hmm. sigurno Leotar ne pripada. Je drugo mjesto i vrlo realno da se i završi na drugom mjestu, ako se već ne mogne obzirom na razliku od šest bodova između Rudar Prijedora i Leotara. Mislim da imaju itekako razloga za zadovoljstvo, da je rezultat možda malo iznad očekivanja u odnosu mm-hmm. na neke početak priprema, početak sezone, mm-hmm. tako da mislim da svi možemo da budemo zadovoljni. Evo, čestitam tamo i stručnom štabu i igračima mm-hmm. na svaku, kako god da se završi sezona, ostvarenom rezultatu ove godine. Mm-hmm. Vjerovatno će drugi završiti, jel tako ti kažeš da... Pa šest bodova je, pet kola je do kraja, velika, mm-hmm. Leotar ide, gostuje Zvijezdu, ima nezgodna... 9, se ostaneš, mm-hmm. dolazi Modrića. Ima i oni nekih kola, ali bliže je u svakom slučaju, ako ni zbog čega, zbog te bodovne razlike trenutne uh-huh. na tih par kola do kraja. Uh-huh. Ali, Bože moj, nikad se ne zna. Prije neko večer ja kad sam vidjela Borčeve mladiće, onako u rukometaše, mislim na rukometaše, onako prepala sam se prilično za Leotar, pomislila sam onako, dosta su nas obradovali dobrim rezultatima i onda smo se prepali 100%, onako izgubili su do duše, ali stvarno su prikazali jednu sjajnu. Evo, imali smo i prenos kod nas, ja sam baš gledala prenos kod nas na Facebook stranici Herceg televizije, zaista su se onako pokazali svim zube. Pa jesu, definitivno i rukomet, i spomenuli smo košarku, spomenuli mm-hmm. smo fudbal. To su... Dobro nam ide, bez obzira na i na koronu i na sve, ali tako? Neuporedivo mm-hmm. manji budžeti u odnosu na ono s čim mm-hmm. oni raspolažu. Tako da svaki taj rezultat koji ostvare naši klubovi bilo kojem sportu je višestruko više vrijedi. Mislim, to su činjenice. Jer definitivno borac sa tim budžetom, tom ekipom, tim trenerom, oni bi trebali da se prošete kroz ovu ligu. U svakom slučaju, bavimo se, da kažemo, našim klubom, našim rukometom, koji je ove godine uveo i par novih mladih snaga u prvi tim. Na svakoj utakmici imaju određen broj minuta koje su maksimalno iskoristili. Gospodin Đorđe Ratković je pozvan na kadetski reprezentativac mm-hmm. Srbije. Svega par igrača sa strane okrenuli su se svojoj djeci, svojoj mm-hmm. školi rukometa. Naravno, uz jednog, dva, tri igrača koja su uvijek moraju dovesti da bi održali taj nivo igre i zadržali drugu, treću sezonu status koji imaju. Tako da i njima isto tako želimo puno sreće ovih par kola do kraja, ta neka sredina tabele, 7-8 mjesto. Da. Stabilan su premijer ligaš, jest, tako se jest, kaže, jel tako? Jest, mm-hmm. baš stabilan mm-hmm. premijer ligaš. Bilo je tu nekih mečeva gdje je mogao možda neki bod više da se uzme, mm-hmm. ali sve je to maksimalno do 5. 6. mjesta.
Tako da, odlična sezona sigurno i za njih. S obzirom da je kod nas u Hercegovini su jednako, dakle nema nekih nejednakosti među polovima, jednako su važni muški, ali i ženski sportovi. Košarkašice su završile na 6. mjestu, je li tako? Ženska košarkaška prva liga Republike Srpske, je li tako? Evo da i tu sumiramo. Liga Bosne i Hercegovine. Premijer Liga Bosne i Hercegovine. Jeste, pa možda, mislim, 1-2 kiksa koja su bila tokom sezone su i koštala da ne ponove prošlogodišnji rezultat, a to je ulazak u play-off među 4 ekipe. Poraz od Zeničkog Čelika i Jedinstva iz Brčkog. To su dva meča koja su ih, hajde kažem, opet koštala da ostanu na tom 6. mjestu. Što je isto kao i prethodnih godina, ista ekipa, mlade trebinjske snage, jedna, dvije djevojke samo koje nisu iz Trebinja, što je sigurno ogroman uspjeh za naš grad, za taj klub. I mislim da oni mogu samo da nastave. Imaju odličnu atmosferu u klubu. Uvijek kad dođu kod nas u jutarnji program, onako prikažu da im je zaista da su zajedno. Tako je da sigurno, to je kao što smo spomenuli malo prije u muškoj košarci. I u rukometu, da niko ne zamjeri, mislim, ovo atmosfera sigurno, kvalitet rada na treninzima, to jedinstvo je ono što je preduslov za dobar rezultat. Ženske rukometašice i njima fino ide, je li tako? Pa, postoji mogućnost da eventualno uđu u Premier ligu od sljedeće sezone. Znači, tu je čitave sezone klub iz Kozarske Dubice na prvom mjestu. Leotar je drugi, ali nije isključeno da dođe do plasmana u Premier ligu sljedeće sezone. Nadamo se. Želimo im svu sreću, jel' tako? Svima, da. Odbojkašice su u prvoj ligi Republike Srpske, njima je ostalo još 5 kola do kraja. Oni su također pri sredini tabele, jel' tako? Jesu, oni su isto negdje 6. i 7. od 12 ekipa. Možda ženskim klubima treba malo pojačanja? Pa oni su godinama imaju taj sistem rada sa velikim brojem djevojčica u klubu koji je duži niz godina na okupu i iz toga je sveg tog rada svih ovih godina isplivao na kraju i kvalitet i određen broj igračica koje su u Trebinju bilo. Mahom su dosta još srednjoškolke, onda kad jedna, dvije odu na fakultet, tad svi polako dolaze u problem. Da li je to ženska odbojka, da li je ženski rukomet, ženska košarka. Mislim, generalno i muški sport kad je u pitanju, zato nemamo toliki broj djece iz Trebinja u prvom timu, jer ipak se, ako nisu baš ekstra talentovani, okreću školovanje, što je i normalno. Imamo još mali fudbal, on je razigravao u play-offu prve lige Republike Srpske za ulazak u Premier ligu. Tu je Mojstorica izgubio od Doboja, tako da je naredne sezone će se takmičiti u prvoj ligi Republike Srpske. Tako da mislim da je to što se tiče kolektivnih sportova. Vanju Spajić ćemo gledati na evropskom prvenstvu u Splitu, je li tako? Evropsko seniorsko prvenstvo. To je očekivano od nje, nekako to nam nije baš neka... Pa jeste sigurno, neko iznenađenje. Rezultat iz prošle godine je doprinio da... Logičan nastavak. Jeste, 8. i 9. maj, mislim da je evropsko prvenstvo u Splitu gdje... To je skoro? Jeste, može određen broj bodova da se skupi zavisno od rezultata za olimpijske igre. Tako da sigurno da je jako bitno da učestvuje na tome prvenstvu i da ostvari što bolji rezultat, pa vidjet ćemo za šta je to dovoljno. Još jednog ćemo takmičara gledati na evropskim parketima ili terenima. Marko Šuković iz atletskog kluba Trebinje će nam ići na evropsko juniorsko, je li tako? Kako su očekivanja tuma da je on... Onako, vjerujemo da će nastaviti onaj niz, nevjerovatni niz, samo je obarao onako centimetre. Pa jako, jako, jako talentovano djete. Disciplinovano, vrijedno, da. Jeste, sa svojom preskočenom visinom prije par mjeseci je ostvario normu za evropsko juniorsko prvenstvo. Da li je, za par mjeseci je jun ili jul, slagaću, gdje se tačno država, mislim da je Italija u pitanju. I želimo mu svu sreću i da ove sezone, nadamo se uz još bolje uslove rada nego što je do sada imao, nastavi da pomjera
tu ljestvicu. Centimetre, da, da. što više može. Samo ćemo za kraj još pomenuti da nam se neko ne naljuti, evo da koga smo zaboravili, još ćemo samo za kraj pomenuti judo klub Leotar, s obzirom da su oni nekako kolektivom, nekako masovan je sport, tako da ćemo pomenuti, evo Božo Vučerević nam je prošle godine bio prilično uspješan. Kakva su nam očekivanja od juda, evo nešto ih ne vidimo, možda i nisu imali takmičenja do sada? Pa te mjere, mislim, epidemiološke, su ali uspjeli su da održe i učestvuju na par takmičenja. Naše lokalne mjere su u određenom trenutku bile da naši sportisti ne mogu da idu takmičenja van Trebinja, već samo seniori. Tako da su oni učestvovali na republičkom i na državnom prvenstvu. Odakle su donijeli, osvojili nekoliko medalja, od kojih je sigurno najbitnije spomenuti Boža, koji je i ove godine kao i prošle objedinio titule državnog prvaka i na republičkom i na državnom nivou. Odlično. Pa ćemo vidjeti dalje i ove godine kao i prošle u planu evropsko prvenstvo, ima evropskih kupova, desio se peh prošle godine gdje je jedan od njih imao koronu pa nije mogao da učestvuje, ali neka zdravlje posluži, pa nadamo se da će ove godine uspjeti pa da i ostvari što bolji rezultat. Za kraj, vježbaju li klinci, jesu vrijedni iz škole sporta? Pa vježbaju, ali dolaze li redovno na treninge? Pa definitivno, posle svake ove pauze, nije to samo u školu sporta, to je u svakom sportu kojim se djeca bave. Mi sigurno imamo nekih 20% manje djece. Treba ih motivisati malo. Treba će malo više. ali nadamo se da će djeca i sve više i više se ponovo fizički aktivirati. Krenut će ono, ide i ljetna pauza i sve, pa se nadam. Nadamo se da će ovaj virus malo popustiti s tvojom vakcinacijom. Jeste, jer svima nam je to neophodno i baš nedavno, to sam spominjao, taj jedan tekst koji sam vidio. Znači godinu dana bez fizičkog u školama. Da. Djeca u tom uzrastu. Pa da, tek onda to škola, sport, to je stvarno pogubno za djecu. Pogubno za razvoj njihov, jer ipak godinu dana je puno za... No, tako da, evo, prošla je godina kako je prošla, je školska i kalendarska, pa... Pozivamo ih da se vrate. Pozivamo ih da se vrate i nadamo se boljim danima od nove školske godine. Velibore, mnogo ti hvala što si bio gost jutarnji program. Hvala vam na poziv. Evo, čuli ste, odnosno rezimirali smo nekako po klubovima šta se sve dešava u sportu Trebinje. Nastavljamo sa jutarnjim programom. Ostanite uz naš program pa se vraćamo u studiju. Izaberi savršenu kombinaciju interneta i televiziju s popustom od 25% prvih 5 mjeseci. Vaš Elta Kabel. Osjeti život. Probaj Humsko. Šalješ pošiljku? Hoćeš da bude brzo i sigurno? Mi ćemo ti to omogućiti. Imamo mrežu 14 distributivnih centara, preko 300 vozila, više od 10.000 zadovoljnih korisnika i kvalitet dostave od 98%. Mi smo brzi, sigurni, pouzdani i kvalitetni. I zato, opusti se. Pošalji X-om. Pakovanje mi se dopada. Onako na neku retro opciju ide to. I sviđa mi se ova čirilica, moram priznati. Vrhunska pjena. Sjajno pivo. Mogu još naspiti. Banja Lučko. Iskoristite pogodnosti Mikrofin kredita za refinanciranje. Bez troškova obrade objedinite sve vaše kredite u samo jedan i smanjite mjesečnu ratu. Sve u jedan. Mikrofin. Kredit za refinanciranje. Kad hitno trebate keš, već znate na koja vrata pokucati. Sada novac dobijate još brže. Espresso mikrokredit isti dan. Brzo, jednostavno i svima dostupno. Partner Mikrokreditna fondacija. Nama ste važni. Pridruži nam se. Summit energetske budućnosti, SET Trebinje 2021. Hibridna energetska budućnost regiona. Više od 500 učesnika iz 10 zemalja regiona. Aktualne teme i paneli o tranziciji u energetici i novim projektima govore moderatori i gosti. Preko 100 poslovnih susreta učesnika summita. Donosimo snažne energetske poruke i zaključke. Ne propusti, prijavi se. Summit energetske budućnosti, SET Trebinje 2021.
U butiku u Peko obožavamo cipele i nudimo vam obuću visokog kvaliteta, bogat izbor muške i ženske obuće, odjeće i galanterije poznatih brendova Riker, Tamaris, Mona, Ugo Barbato, Laura Vita, Minotti i Ciciban. Samo su neke od njih. Nalazimo se na glavnoj ulici na adresi Kralja Petra I. Devet časova i 8 minuta, ukoliko ste ovih dana u potrazi za novim poslom, evo koja su otvorena radna mjesta, a koja su otvorena prije svega u regiji Hercegovine, kompletne i zapadne i istočne, a objavljena su na internet sajtu za traženje posla mojposao.ba. Budi i ti dio New Yorker svijeta. Samo uz dobar tim moguće je ostvariti svaki postojeći cilj. New Yorker je međunarodna uspješna modna kuća za mlade. Zastupljeni smo u 46 zemalja, a vlastiti brend plasiramo trenutno u preko 1100 prodajnih mjesta. Za naše poslovnice u Mostaru i Bijeljini, te za novu poslovnicu u Gračanici tražimo rukovodioca poslovnice. Nudimo zanimljivo, dinamično i sigurno radno okruženje, te stimulativna primanja. Ukoliko posjedujete tražene vještine i iskustva, prijavite se putem opcije Prijavi se na oglas. Više o otvorenim radnim pozicijama saznajte na www.newyorker.jobs. Veselimo se vašoj prijavi. Lokacija Gračanica, Mostar, Biljina. Broj izvršilaca 3. Datum objave 6. april. Trajanje oglasa 15 dana. HTP Neum DOO Neum Grand Hotel Neum raspisuje oglas za prijem u radni odnos. Wellness spa fizioterapeut Maser. Oglas ostaje otvoren mjesec dana. Prijeve na oglasa dokazima o traženim uslovima slati putem opcije Prijavi se na oglas. Lokacija Neum. Broj izvršilaca 1. Datum objave 6. april. Trajanje oglasa 30 dana. Projekat podrške nezaposlenim osobama kroz usluge privatnih agencija za zapošljavanje. Treći javni poziv nezaposlenim mladim osobama i ženama. Pozivamo nezaposlene osobe koje su prijavljene na birojima za zapošljavanje u Bosni i Hercegovini da se prijave za podršku privatne agencije za zapošljavanje kolektiv mojposao.ba u okviru projekta Svjetske banke uz podršku ambasade Švedske. Vašu prijavu na javni poziv popunite klikom na link Prijavi se ovdje. Lokacija područje cijele Bosne i Hercegovine. Broj izvršilaca 1. Datum objave 29. mart. Trajanje oglasa 31 dan. Društvo Mercator BH DOO Sarajevo i u 2021. godini nastavlja sa postizanjem odličnih poslovnih rezultata. Objavljujemo konkurs za prijem novih saradnika za rad u našoj prodavnici u Travniku, Sarajevu, Mostaru, Banja Luci i Brčkom. Ukoliko želite da postanete dio našeg uspješnog tima, a imate iskustvo u maloprodaji, pozivamo vas da se prijavite na konkurs za sljedeća radna mjesta. Prodavač. Biografiju sa naznačenim radnim mjestom za koje konkurišete dostavite putem opcije Prijavi se na oglas. Kandidati koji uđu u uži izbor će biti kontaktirani i pozvani na intervju. Lokacija Brčko, Mostar, Sarajevo, Banja Luka, Travnik. Broj izvršilaca 5, datum objave 26. mart, trajanje oglasa 30 dana. Office Shoes DOO, trgovac u maloprodajnom objektu. Lokacija Mostar, broj izvršilaca 1, datum objave 6. april, trajanje oglasa 15 dana. Bambi trgovina pruža visok nivo kvalitetne dječje obuće i odjeće uz originalan i modern dizajn namijenjen djeci uzrasta do 14 godina. Vizija Bambi trgovine oduvijek je bila da drži korak sa aktuelnim trendovima. Kako bismo ostvarili, odlučujemo da svojim kupcima ponudimo brendove vodećih proizvođača dječje obuće i odjeće. Shodno potrebama raspisujemo oglas za radnika u našoj radnji na poziciji.
Trgovac, prodavač. CV slati putem opcije prijavi se na oglas. Lokacija Mostar. Broj izvršilaca 1. Datum objave 7. april. Trajanje oglasa 14 dana. Partner Mikrokreditna fondacija. Kreditni službenik. Mjesto rada, područje rada, mjesne zajednice, mjesta, broj izvršilaca. Trebinje, opština Trebinje. Mjesna zajednica, Donje Police, Gornje Police, Ložiona, Petrovo polje, Pobrđe, Poljice, Popovo, Pridvorci, Šuma, Površ, Tini, Veličani, Zasad, Zupci i područje opštine Ljubinje, jedan izvršilac. Teočak, područje opštine Teočak, Bihać, Bužin Bag. Oglas ostaje otvoren do popunjavanja pozicije. Više o nama možete saznati na našoj web stranici www.partner.ba. Lokacija Trebinje, Bihać, Bužin, Teočak. Broj izvršilaca 4. Datum objave 8. april. Trajanje oglasa 30 dana. Biomedical Lab Mostar. Medicinska sestra, brat, tehničar. Prijavu na oglas možete izvršiti putem opcije Prijavi se na oglas. Lokacija Mostar. Broj izvršilaca 1. Datum objave 8. april. Trajanje oglasa 30 dana. Biomedical Lab Mostar. Diplomirani inženjer medicinsko-laboratorijske dijagnostike. Prijavu na oglas možete izvršiti putem opcije Prijavi se na oglas. Lokacija Mostar. Broj izvršilaca 2. Datum objave 8. april. Trajanje oglasa 30 dana. 9:14, bilo bi to sve što smo vam pripremili za ovo 26. aprilsko jutro. Budite sa nama i sutra od 8:30. Do gledanja. Restoran Ognjište je ekskluzivan restoran sa internacionalnom kuhinjom i vrhunskom uslugom. Nalazimo se na jedinstvenoj lokaciji u Trebinju, na samoj raskrsnici prema Dubrovniku i Herceg Novom. Nek bude domaćinski. Restoran Ognjište. Ovim halama se stvara raj vašeg doma. Više od 14 godina gradimo povjerenje i stvaramo za vas jedinstvene prostore, kombinujući vaše želje sa našim znanjem i kreativnošću. Usmjereni smo na dizajniranje i opremanje interijera, od idejnih rješenja, vizualizacije pa do krajnje izrade, isporuke i montaže. Veliki broj projekata je iza nas. Veliki broj zadovoljnih kupaca. Posjetite nas na adresi Melentija Perovića, Lučin do BB i uvjerite se u kvalitet usluge koju nudimo. Vaš Dineko. Namještaj po mjeri. Za one koji žele više, izaberi uređaj po super cijeni. Vaš Elta Kabel. Iskoristite pogodnosti Mikrofin kredita za refinanciranje. Bez troškova obrade objedinite sve vaše kredite u samo jedan i smanjite mjesečnu ratu. Sve u jedan. Mikrofin. Kredit za refinanciranje. Butik Park. Oaza dobrog ukusa. Sportska i elegantna garderoba za sve generacije. Mali i veliki konfekcijski brojevi. Od sportskog programa poznati brendovi kao što su LTB, Exit, Seven, Askis i drugi. Elegantna odjela, košulje, pantalone, sakoj, ženske tunike. Brendovi Barbosa, Mega, Gioberti, Konstantin, Luisa. Obuća Eb Studio i Exit. Nalazimo se preko puta Konzulata Srbije. Butik Park je oaza dobrog ukusa. Nije lako biti glumac. Definitivno je lakše i vodit kafanu. Na pivu zarađujem, držim krčmu, znači glavna zarada mi je od piva, a i ja ga trošim. Ima li ovo za ponijet? Banja Lučko.
Vjetrenica je najveća i najpoznatija pećina u Bosni i Hercegovini. Turističko odredište i zaštićeni spomenik prirode još od 1950. godine. Smještena je uz sam rub Popovog polja u selu Zavala, opština Ravno, a od Trebinja je udaljena 45 minuta vožnje. Sve detaljnije informacije možete pronaći na zvaničnoj stranici www.vjetrenica.ba.